Šta treba da rečeme kad obličame nove Ališća? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A, što misliš, detence moje? Izgleda hedije mi si kupio. Evo, otvori go i probaj go, ja durne se preslećem. Allah da te nagradi, babko moj. Allah, što lično hedije mi kupiv, babajko moj, a će bide išće polično kad će go oblećem. Allahu moj, što je jaknivi? Zastani, keć ideš? A, ne mi si zaobličav so desna ruka. Što ima lošovo tija, jaknice muo? Da započneš od desna strana v obličanem logo pofaljeno, kaj vo druge ubave rabote, kašćo se vlizane vo kuća, jadene ili pijene. Eka je take, evo ga desna ruka. Što se naljuti sada? Allah da ti oprosti. Ne zbori take. Ja samo ubavo ti sakam. Pa zaš vake su mene rabotaš? Deka sakam da me oblećeš, kašćo mi ostaje vasijet Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Buyurun Abdullah. Što umna si? Obličane nove Ališća, obličane nove Ališća. Što treba da rečeme kao obličame nove Ališća ili kad se obuvame ili nešto slično ka tija? Pofaljeno je da rečeme Bismillah, kao i vo druge ubave rabote. Se prenosi od Seida El Hudrija radijallahu anhu da Muhammed sallallahu alaihi wasallam rečuo Bismillah kad će oblače nove Ališća, da li bila tija džuba ili košura ili nešto drugo, a poslije bi izučiv. Allahumma lakal hamd, anta kasawtani, as'aluka khayrahu wa khayra ma suni'a lah, wa a'udhu bika min sharrih wa sharri ma suni'a lah. Alaihi salatu wassalam. A razbra sega, apapu moj. Razbra i nauči. Kaj take da vidim i da čujem. Bismillah. Allahumma lakal hamd. Anta kasawtani. As'aluka khayrahu wa khayra ma suni'a lah. Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lah.